Na protokoj sjednici Skupštine opštine Šid podnijet je izveštaj o stanju bezbednosti saobraćaja na putevima u Šidskoj opštini, a izveštaj je sačinio Savet za bezbednost, dok ga je podneo saobraćajni inspektor Igor Mihajlović. Po završetku sednice pitali smo predsjednika Skupštine Tihomira Stamenkovića za jednu ocenu stanja bezbednosti u saobraćaju na području naše opštine. Predsjednik lokalne samouprave nam je dao tačne podatke o stanju saobraćaju, odnosno o svim onim događajima koji su se dogodili u saobraćaju u prethodnom periodu od 1.1. do 31.12.2020. godine. Naravno da dokle god u tim izveštajima postoje nezgode koje su proizvele smrtne slučajeve, odnosno povređivanje naših sugrađana, materijalne troškove, odnosno katastrofe koje su dogodile pojedincima, nismo zadovoljni. I da ćemo svakako imati za cilj i za zadatak u narednom periodu da se kvalitet saobraćaja, odnosno bezbednost saobraćaja na teritoriji opštine Šid podigne na jedan viši nivo i da se izbjegnu sve te saobraćajne nesreće i sve ono što nije dobro u saobraćaju. U cilju poboljšanja uslova u saobraćaju tokom mjeseca septembra izvršeno je uređenje pružnog prelaza kod Adaševaca, a također je izmenjen i režim saobraćaja na putnom pravcu od Kukojevaca prema Erdeviku.